Poštovani gledalci televizije 5. Assalamu alaikum i dobro nam došli u serijal Ljepote spoznaje. U ovoj emisiji govorit ćemo o Muhammedu, alehi Selamu u mjesecu Ramazanu. Naš gost je profesor Haris Hečimović. Haris efendi, assalamu alaikum i dobro nam došli. Walaikum assalam, rahmatullahi barakatuhu, mahasu salam tebi i gledalcima. Evo na samom početku svakako trebamo konstatovati da je uvijek posebno zadovoljstvo i čas govoriti o našim poslaniku Muhammedu sallallahu alihi vselem, najboljem čovjeku koji je hodio ovom planetom. Ko je bio taj čovjek? Evo kada postavimo pitanje kao čovjek, zašto je on baš odabran i bio najodabraniji od svih poslanika? Prije svega nema sumnje da je najveća privilegija govoriti o Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alihi vselem, kao što si kazao, najbolji čovjek koji je hodio zemljom. I još nešto što je iznad toga, a to je da je on hajrol havq, odnosno najbolje Allahovu te barake ta'ala stvorenje. Šta znači da je najbolje stvorenje? Znači da je bolji od svega što je Allah te barake ta'ala stvorio. A uzmemo li u obzir da je samo Allah te barake ta'ala stvoritelj, a sve drugo stvorenja, dakle, on je bolji od bilo čega drugog što je Allah azzeođel stvorio. Allahov poslanik sallallahu alayhi ve sellem svaka ko je više dimenzionalna ličnost e, možemo ga posmatrati kao nekog ko je najbolje stvorenje, nekog koga je Allah te bareke vetara poslav kao poslanika, nekog ko je bolji kao što smo kazali od svega drugog, zatim bolji je od svih drugih ljudi, bolji je od svih drugih poslanika i bolji je dakle od svega uopšte, čak i pet poslanika koji su posebno posebno čast i posebno mjesto imaju Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bolji od svih njih zajedno. Zatim možemo ga posmatrati kroz prizmu čovjeka koji je bio kao bilo koji drugi čovjek poput nas. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je i imao i tu dječju dob, imao je uh, majku koja je bila živa do njegove šeste godine, oca koji je preselio prije njegove, njegovog rođenja, dakle bio je jetim. Uh, njegovo odrastanje koje je popraćeno teškoćama, svako onaj ko odrasta bez roditelja zna kako je teško uh, živjeti bez njih. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem dakle nije imao oca uh, od samog rođenja, majka koja je preselila u šestoj godini, uh, djed koji je preuzeo brigu o njemu i vrlo brzo preselio. Zatim njegov amiđa koji ga je uzao pod svoje skrpništvo i koji ga je odhranio. Allahu poslanik sallallahu alaihi wa kroz taj period odrastanja dobiva Uh, jedan nadimak prije poslanstva dakle jako je bitno da napomenemo da je to bilo prije nego što je postao poslanikom dobija nadimak Sadjul Amin odnosno iskreni uh, i povjerljivi takve osobine je imao sallallahu alaihi ve prije nego što mu je došla objava prije nego što je bio musliman u u osnovi uh, što nažalost mnogima danas ta osobina koji su muslimani rođeni od kod roditelja muslimana odrasli na u muslimanskoj sredini, nažalost, stvari im te osobine. Allah, poslanik sallallahu alaihi wa sallam, te osobine stiče tada i nosi ih superiorno, da kažem, do svoje 40. godine kada postaje poslanikom. Odlikuje se svim ljudskim osobinama, lijepim ljudskim osobinama, ali u superlativu. Pa ako pogledamo kakav je Allah, poslanik sallallahu alaihi bio kao sin svojim roditeljima koji nisu bili muslimani i nakon njihove smrti vidjet ćemo da su imali ogromno poštovanje uh, s njegove strane. Ako ga pogledamo kao čovjeka koji je bio oženjen i imao svoju suprugu ili supruge poslije, uh, vidjet ćemo da je bio uh, savršen muž svojim ženama. Ako ga pogledamo kao roditelja ili oca, vidjet ćemo da je Allah poslanik sallallahu alihi wa sallam bio brižan roditelj, da je volio, grlio, ljubio svoju djecu, da ih je savjetovao, posticao na hajr, E, svojeg čerke, nažalost njegovi sinovi su doživjeli samo nekoliko godina, svaki od njih trojice, e, njegove čerke koje je odgojio e, udao ih je za ljude koji su bili e, svjetli primjeri u, u, u islamu svojim ponašanjem, svojim odgojem e, svojom bogobojaznošću i tako dalje i tako dalje tako da je Allahu poslanik salallahu alihi wa salam bez ikakve sumnje e, savršen primjer svakom čovjeku čak i ne muslimanu ako njegovo obrod, obredoslovlje stavimo sa strane, pogledamo njegovo ponašanje prema ljudima, čak i onima koji nisu muslimani može poslušiti kao savršen primjer kako da žive na ovom svijetu. Prateći ljude na našim svetim mjestima, uvijek su trudili da budu na gdje su tamo gdje su stope našeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, pokušavajući ili tako da ga prate u stopu. Naravno, mnogo je vrijednije primjenjivati njegovu praksu, njegov sunnet i njegove stope onako kako je on to radio, a mi ćemo evo i kroz ovu emisiju pokušati to ukazati da pokušamo barem biti na tragu našeg častnog poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Jasno je da je on u svemu bio poseban, da je imao za sve posebnu pripremu, pa tako se pripremao posebno i za mjesec Ramazan. Imao je na neki način sebi svojstvene stvari koje je radio, a mi smo svakako dužni na neki način da to praktikujemo onoliko koliko mi možemo. Jasno je da je, evo u primjeru namaza, ashabi su uvijek prenosili da kada bi se proučio i kamet, on više ne bi znao ni za koga. Dakle, za rumijenio bi se bio bi sav ono crven je predan Allahu Đelešanuhu. Kako se naš poslanik Muhammed Aleyhisselam pripremao za mjesec Ramazan? Šta je njemu to predstavljalo i kako je posticao drugi da se pripremaju? Obzirom da je mjesec Ramazan, mjesec u kome je Allah tabaraka wa ta'ala počastio Allahog poslanika sallallahu alihi objavom i u njemu je počelo objavljivanje Kur'ana, Allah poslanik sallallahu alihi wa sallam je pridavao ogroman značaj tom mjesecu. E, druge godine po hijri je Allah tabaraka wa ta'ala propisao post mjeseca Ramazana. Kaže njegova supruga, majka vjernika Aisha radijallahu ta'ala anha, da nije bio ni jedan mjesec u godini u kome je Allah poslanik sallallahu alihi wa mimo Ramazana toliko postio kao u mjesecu Šabanu. A mjesec Šaban je mjesec koji prethodi mjesecu Ramazanu. Dakle, Allah poslanik sallallahu alihi ve sallam kako bi se što bolje pripremio na mjesec ili za mjesec Ramazan postio je skoro cijeli mjesec Šaban. Čak u jednom hadisu Aisha radijallahu ta'ala anha kaže da Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem postio cijeli mjesec ne misleći da je kompletan mjesec ali većinu većinu njegovih dana e, druga stvar ili druga hadis koji ukazuje na e, pripremu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem na mjesec Ramazan jeste hadis koji pre, prenosi imam Nesai rahimehullahu taala u kome kaže da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem poput muštuluka, poput neke radosne vijesti govorio o mjesecu Ramazanu obraćajući se E, svojim ashabima. Pa kaže, e, dolazi vam mjesec Ramazan. Dakle, e, obavještava ih o blizini tog mjeseca da dolazi. Kaže, mjesec u kome, u kome Allah te barake wa ta'ala, u stvari prije toga kaže, mjesec koji je pun bereketa, u jednom rivajetu kaže koji je veličanstven mjesec. Što ukazuje na posebnosti ovog e, lijepog mjeseca Ramazana. Kaže, u njemu je Allah te barake wa propisao post. Što znači, to je obaveza i obligatna dužnost svakom muslimanu. E, također to je jedan od islamskih šarta. Jel, jel, svaki je onaj čovjek koji je e, punoljetan musliman, zdrav i nije putnik, dužan je da posti mjesec Ramazan. Kaže dalje Allah poslanik sallallahu alihi wasallam u tom mjesecu vrata džaneta su otvorena, a vrata džahennema zatvorena. Ovo je jako motivirajuća, motivir, motivirajući, dio hadisa za svakog e, vjernika i vjernicu. E, kao da nam Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori da ima posebna prilika u tom mjesecu e, za skupljanje dobrih dijela, za spas od vatre, za sticanje Allahove te bareke milosti i tako dalje. Nakon toga kaže e, poslanik sallallahu alejhi ve sellem u njemu u mjesecu Ramazanu e, šetani šejtani su svezani ili u okovima su. Stoga čovjek koji je još olakšan ibadet. Pa mi znamo je tako i primjeri primjeri u našoj državi, u našim gradovima, naseljima i tako dalje. Čak oni ljudi koji su duboko u raznim grijesima potrude se da te grijehe ostave u mjesecu, u mjesecu Ramazanu. Kaže dalje Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam u tom mjesecu ima jedna noć koja je bolja od hiljadu mjeseci. Mi znamo da je to noć kadra za koju poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže da je tražimo u posljednjih deset noći Ramazana. U drugom hadisu kaže u neparnim noćima posljednjih deset dana, odnosno posljednjih deset noći Ramazana. Inače, ovih deset noći to je najboljih deset noći u godini koje čovjek treba da maksimalno iskoristi u namazu, u zikru, u učenju Kur'ana, u učenju znanja, da li je to šerijalsko znanje, da li je to neko drugo znanje. U svakom slučaju treba što bolje iskoristiti to vrijeme. I kaže dalje Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem za ovu noć kaže ko bude ko ne bude iskoristio ovu noć, noć Kadra, lišen je svakog hajra, lišen je svake svakog dobra. Tako da vjernik treba da se potrudi da traži tu noć. To je samo ako uzmemo samo posljednjih 5 uh, dana, odnosno ne pari noći, u posljednjih 10 dana, to je pet noći. Dakle samo pet noći čovjek da se posvjeti, da je traži sigurno će naći. Inshallah neće biti neće biti lišen svakog hajra kao što kaže poslanik sallallahu alaihi ve sellem. Generalno ovaj hadis nam govori jednu drugu stvar a to je da uh, treba priprema čovjeku za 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 Ramazan. Kako treba za Ramazan? Ako pogledamo u opštem smislu treba priprema za svaki hajr koji čovjek želi da uradi. Dakle treba da nauči kako da to uradi i i da se pripremi za taj rad. E, također još e, šire ako uzmemo kontekst ovog hadisa ne samo za ibadet nego za bilo koju drugu stvar. Ako želimo da upišemo neki fakultet, treba da se pripremimo za njega. Ako želimo, ne znam, da što bolje uradimo neke ibade, treba da naučimo kako da ga uradimo, treba da vježbamo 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 eventualno e, kako da ta ibade što bolje u, uradimo. Naravno kao što to radimo u svakodnevnom životima, znamo ili tako kada lišće požuti, kada porumeni da polako dolazi zima i moramo se pripremati zalihe za, za zimu i naravno da bi mogli preživjeti. Ljudi imaju te instikte ugrađene u sebi, a bi trebali u vjeri svakako da imaju te instikte da znaju evo Ramazan nam dolazi i naravno ta riječ sama kad kažemo Ramazan mi se možemo jer tako protresti, stresti u sebi, ali negdje se opet vratimo u taj dunjalučki kontekst. E, Profesor Hećimović, mi u ovom vremenu živimo gdje imamo, možemo reći, sve dostupne tehnologije. Mnogo je toga, otvore nam je čitav, čitav svijet, vrata svijeta su nam otvorena pred očima i možemo raditi bukvalno šta god hoćemo. Međutim, sve kad se to sabrene na jednu stranu, opet se moramo, vraćamo se Kur'anu i Sunnetu i to je jedina istinska vrijednost i to čovjek može zaista i srcem posjedočiti. Poslanik Alehi Selam je svoju praksu, svoj Sunnet posebno primjenjivao u mjesecu Ramazanu nakon ove pripreme slijedili su određene stvari. Kakva je njegova, evo kako je izgledao jedan njegov dan Ramazana, kako se on ponaša u tom mjesecu? Kao što smo već kazali, Allah, bosanik, salallahu alaihi ve sellem nam može poslužiti kao savršen primjer za bilo šta, a posebno za taj segment ibadeta i drugi segment koji je, ta dva su stvari segmenta e, vjere. E, prvi je ibadet, odnosno ta vertikala između nas i gospodara svjetova i drugi je ova horizontala to jest uh, međuljudski odnosi, odnosno od, naši odnosi sa drugim ljudima. Allah poslanik sallallahu alaihi ve sellem je bio savršen svakako u oba segmenta. Prvi segment jeste uh, ibadet Allahu tebareke wa ta'ala. Dan jedan uh, u Ramazanu Allah poslanika sallallahu alaihi ve sellem je bio ispunjen ibadetom i to svakojakim ibadetom. I on, to je ono što se traži i od nas da uh, ne ibadetimo Allahu te barke ve taala samo na jedan način nego što što je ibadet razovrsniji, to je bolje. Naravno, u svakom slučaju mora da da bude u skladu sa sunnetom Allahog poslanika sallallahu alihi ve sallam i da bude iskreno, jer to su neki šartovi da, da dijelo bude primljeno kod Allaha te barak ve sallallahu alihi ve sallam je živio u Ramazanu kao što je živio i u drugim e, mjesecima. Hoću reći, nije, nije spavao kao što je to praksa, jer e, danas da mnogi ljudi prespavaju cijele dane da bi lakše ispostili isposil ramazana. Poslanik sallallahu alaihi ve je bio aktivan i danju i noću. Dakle maksimalno je koristio e, ramazansko vrijeme. E, šta više historičar ispomenuo da je bitka na Bedru bila 17. dana Ramazana. To je jedna stvar, druga stvar e, osvojenje Mekke ili osloba, oslobađanje Mekke bilo također. Historičar navode, 19. dan Ramazana. Što znači da su dani Allahog poslanika sallallahu alaihi ve sellem bili poput drugih dana. Sve neke obaveze koje je život nosio, Allahog poslanik sallallahu alaihi ve sellem ih je ispunjavao. Što se tiče e, noći, svakako ih je koristio e, više nego, nego u, u drugim mjesecima. Iako je njemu sallallahu alaihi ve sellem bio propisan noćni namaz kao obaveza što nije drugim ljudima. To je bilo to je od posebnosti Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Međutim uh, e, Allahov poslanik alejhi selam je pojačavao i taj ibadet u noćima Ramazana. Pa se spominju razni primjeri koji su našim gledaocima vjerovatno poznati, a to je da je e, po cijelu noć ostajao na noćnom namazu, da je plakao, da bi mu se brada e, smočila suzama da, da su mu noge otekle i tako dalje i tako dalje. Dakle, to je e, ono što je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam radio provodio noć u ibadetu, a dane živio kao da su to drugi dan. E, koristio sve ono što život nosi da, e, da, da završi neke obaveze sa svojim suprgama, sa svojom djecom, sa ashabima koji su uvijek tu bili sa pitanjima, sa odgovorima i tako dalje i tako dalje. Naravno, koliko je poslanik Alihi Selam imao obazrevost i pažnju i želju Čežnju za svojim umetom, sikiraciju, možemo reći, pokazuju brojnih događaja iz njegovog života. E, posebnost je svakako da je ostavio svoju dovu kojim je Allah Đošanu omogućio da zatraži šta kod želi, to je davao svim poslanicima. Međutim, on je svoju dovu odlučio da ostavi da moli za svoju umet, za nas, muslimane koje ga slijedimo i zaista ja svaki put kad se sjetim tog primjera prođe jeza kroz mene. Veličanstven Da, Prođu ko od nas ne bi iskoristio nešto ili tako da poželi ono što želi. Međutim, on je ostavio za nas da moli na sudnjem danu i tada će ako Bog da biti kod, kod Allah Đošanu u Sve su to stvari koje nam govore ko je bio taj čovjek i naravno trebalo bi nam više emisija je tako da govorimo o ovim stvarima. Na kraju njegove posljednje riječi, među posljednjim su bili svakako namazi moj umet, moj umet. E, poslanik Alehi Selam nije više živ, ostavio nam je Kur'an i Sunnet i naravno kao da je živ I tako ako ga slijedimo, pratimo, svakako ćemo doživjeti poslanika Alehi Selam na pravi način, vidjet ćemo ako čitamo siru kako je on to sve preživljavao i kako je prelazio. Možemo li mi uzeti barem dio da praktikujemo evo kako da se ponašamo u mjesecu Ramazanu i naravno mimo njega jer nije samo ponašanje lijepo vjernika muslimana u mjesecu Ramazanu nego to treba da bude tokom cijele godine i naravno tokom cijelog života. Tako je, Allah da te nagradi za ovaj primjer poslanika sallallahu alaihi ve sellem i te dove. Eh, Nadovezat se na nju. Poslanik sallallahu alaihi ve sellem kada je bio na je rađu, došao je najbliže nego je ikad iko prišao Allahu te barakve ta'ala. I kada je došao tu ispod samog arša, pao je Allahu Azza ođer na seždu. Pa je dovio, na, odnosno bio je na toj seždi toliko dugo da mu je Allah kazao ustani Muhammede, traži što hoćeš da će ti se. Poslanik Ali Isra na ovoj seždi nije u stvari dovio ništa, nego je samo zahvaljivao Allahu, slavio ga i hvalio. Toliko da dakle, da mu je kazao ustani, traži što hoćeš da će ti se, pa je opet bilo na kraju ono što Allah poslanik sallallahu Ali sallam želi, bilo je ummeti i ummeti. Moj ummet, moj ummet. Sallallahu alaihi wa sallam. E, kao što je on primjer za svaki segment ljudskog života, tako je ovaj, nam dao ili ostavio za, iza sebe tu ostavštinu e, a, a, života, da kažem, porodičnog života u Ramazanu. Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam neke stvari je radio u Ramazanu sa svojom porodicom koje nije radio e, mimo Ramazana recimo budio ih je na, način na način namaz. To je bila praksa poslanika sallallahu alaihi wa sallam u Ramazanu. E, to je ono što bi mi isto tako trebali da radimo. Našu djecu, jel, e, ne onu sasvim malu, ali, dje, ali djecu koja su svjesna e, sebe i svjesna Allah te barake ve da ih budimo, da ih postičemo. Čak e, ako treba i da im damo neku nagradu, ako ustanu na taj noćni namaz pa klanjaju makar dva rek'ata, djeca možda nisu mogućne da provedu neke e, duže sate, ili, ili, ili neke ova nekoliko sati u ibadetu. Međutim, da ustanu, klanjaju dva rek'ata koja će trajati 5 minuta, 10 minuta, to je veliki uspjeh da ih naviknemo na taj ibadet i na taj ramazanski ramazanski život. Isto tako e, možemo uvesti i neke novitete za njih, e, ne znam, neke ramazanske kvizove, neko čitanje knjige u ramazanu i tako dalje i tako dalje. Dakle ono što je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem uveo kao novitet nama je dalo u stvari podstrek da i mi svoje djeci pa i u skladu sa ovim današnjim vremenom e, damo neke motive ne bili bili bolji ne bili bolji iskoristili iskoristili Ramazan iako Bog da sutra, sutra bili poslije tog Ramazana bolji ljudi. Tako je, profesore Hečimović, evo polako se približavamo kraju naše emisije. Ja vam se zaista od srca želim zahvaliti što ste izvali svoje vrijeme, što ste učestvovali u našem serijalu i naravno želimo da nam ponovo dođete. Hvala vam. Ja. Poštovni gledalci Televizije 5, evo pratili ste još jedno izdanje u serijalu Ljepote spoznaje. Mi smo upravo ovaj naziv dali jer se osjeća ta ljepota, onaj ko spozna određene stvari, Neka nam to bude uvijek na umu, spoznao je ono pravo. Molimo Laha Đošanuhu da naše ljepote spoznaje budu u skladu sa njehovim zadovoljstvom. Mi smo u ovoj emisiji govorili o Muhamedu, alaihissalamu, o najboljem čovjeku koji je hodio ovom planetom, kako se on ponašao u mjesecu Ramazanu. Naš gost je bio naš ugledni profesor Haris Hećimović. Naravno, mi ćemo se družiti ponovo. Vi ostanite uz program Televizije 5. Neka vas prati Allahov blagoslov i Allahovo zadovoljstvo. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته